Sjenicu su danas posetili predstavnici Evropske unije i uručili vredne donacije u iznosu od 105.000 evra. Dom zdravlja Sjenice dobio je savremeno sanitetsko vozilo, a komunalno preduzeće Vrelo cisternu za vodu. Zahvaljujući projektima od strane lokalne samouprave, Evropska unija je danas uručila značajne donacije za ovu nerazvijenu komunu. Zamjenik predsjednika opštine na tom poklonu je zahvalan i kaže: mi smo dobili 340.000 evra za rekonstrukciju objekta Vesna za smeštaj azilanata, pa smo dobili 45.000 evra za mobilnu kliniku za dom zdravlja i 65.000 cisterna za vodu u komunalnom preduzeću Vrelo. Tako da je to velika cifra i velika pomoć opštini Sjenica i na svemu im tome hvala. Šef sekcije u okviru podrške Evropske unije u upravljanju migrantima istakao je da će Evropska unija podržati opštinu i u buduće. Institucije na lokalu imaju važno mesto u upravljanju migracijama i zato se trudimo da naša pomoć stigne i do njih. Konkretno, danas uručujemo cisternu za vodu koja će biti veoma značajna u slučaju prekida u snabdevanju vodom, kao i za dostavljanje vode u udaljena seoska područja. Evropska unija podržava i zdravstvene institucije i samim tim unapređenje kvaliteta usluga koje pružaju. Danas, na primjer, da bismo unapredili prevoz pacijenata, predajemo ovo vozilo za transport pacijenata domu zdravlja Sjenica. Ponovit ću da uključivanje izbeglica i migranata u sistem javne zdravstvene zaštite, kao što je to slučaj u Srbiji, to je način na koji su izbeglice i migranti prihvaćeni u zemlji, predstavlja primjer dobre prakse. Evropska unija će nastaviti da podržava Srbiju u ovim nastojanjima. Hvala. Direktor Doma zdravlja zahvaljuje se predsjednici Evropske unije za poklon sanitetskog vozila. Želio bih zahvaliti predsjednicima Evropske unije na donaciji sanitetskog vozila koji su donirali za naš dom zdravlja, kao i opredeljena sredstva za radnike koje su zaposlili u našoj ustanovi, jer znate da nije samo bitno pružanje zdravstvene zaštite u ustanovi, već i komfort pacijenata, da to bude čisto, uredno, a i top. Istim rečima, i značaju o dobijanju cisterne za vodu kaže i prvi čovjek komunalnog preduzeća u Sjenici. Očevidno se svi u kakvom su stanju imali prethodnu cisternu gde nismo mogli da vršimo distribuciju vode za piće. Ovom donacijom smo olakšali kako nama, tako i građanima opštine Sjenica, i pre svega samo želimo da se zahvalimo Evropskoj uniji i nadam se da nećemo ostati na ovome, da ćemo tražiti i dodatna sredstva da nam ovdje za bolje rad i uslove opštine Sjenica. Predstavnik Ministarstva za rad i radne odnose u vladi Srbije istakao je da sredstva koja se primaju od Evropske unije imaju strogu kontrolu. Iz Komisarijata za migrante u Srbiji ističu da je veoma značajna pomoć Evropske unije. Transparentnost svakako da postoji, pre svega od strane donatora koji je izuzetno kontrolišen, a i vlada Republike Srbije preko svojih institucija kontroliše svaki dinar koji dođe. Treba istaći da sve ove aktivnosti gde se podržava grad na Pešterskoj visoravni, gde borave migranti, sprovodi se u okviru programa Ujedinjenih nacija, Svetske zdravstvene organizacije, Međunarodne organizacije za migrante i Ujedinjenih nacija za projektne usluge.